Velika tehnološka afera potresa kompaniju Samsung nakon što je otkriveno da Galaxy telefoni serije A i M dolaze sa preinstaliranom i ugrađenom aplikacijom App Cloud koja potiče od izraelskog proizvođača i firme Iron Source. Javnost je zabrinuta zbog potencijalno neovlašćenog prikupljanja osetljivih podataka korisnika. Dodatne sumnje potpiruje priroda aplikacije, istorija njenog kreatora, kao i odsustvo politike privatnosti. Aplikaciju je jako teško izbrisati, zašto je potrebno programersko znanje. Čak i kada se deinstalira aplikacija, može ponovo da se instalira sama na telefonu nakon sljedećeg ažuriranja sistema. Izraelska firma koja stoji iza ove aplikacije i ranije je bila kritikovana jer je neke aplikacije na telefonima korisnika instalirala bez njihove dozvole i zaobilazeći antivirusne provere. Sve ovo nije ništa novo i ranije su postojale aplikacije koje su krišom prikupljale podatke o korisnicima, a onda ih prodavale određenim data brokerima ili državnim organima. Kompanija Samsung je navela da se na App Cloud primenjuje njihova standardna politika privatnosti. U Srbiji veliki deo stanovništva koristi Samsung telefone, stoga nastavljamo da pratimo razvoj ove situacije.